Dobrodošli ponovo na naš kanal. Amerika je ponovo okrenula pogled ka Kubi, ali ovoga puta priča ne počinje samo na obali Havane, niti u starim hladnoratovskim senkama. Počinje jednom rečenicom Johna Boltona, čoveka koji dobro zna kako izgleda kada Washington digne pritisak, pošalje nosač aviona u region, otvori pravni front, pa onda cela planeta krene da se pita da li je ovo diplomatija, poruka ili uvod u nešto mnogo veće. Bivši savjetnik za nacionalnu bezbednost John Bolton rekao je da je zabrinut da bi Trumpova administracija mogla da pokuša da primeni, kako on to opisuje, venecuelanski scenario prema bivšem kubanskom predsjedniku Raulu Castru. On to vezuje za optužnicu protiv Castra i za atmosferu u kojoj se sve glasnije govori o mogućnosti američke akcije prema Kubi. The Hill i drugi mediji prenose da Bolton upozorava da bi takav potez mogao da bude pogrešan ako se uradi brzo, bez jasnog plana i bez razumevanja šta dolazi posle. I tu odmah dolazimo do suštine. Nije ovdje pitanje samo Raul Castro, nije pitanje samo jedna optužnica, nije pitanje ni samo Kuba. Ovdje se vidi širi obrazac: Venezuela, Iran, Ormuski Moreus, Karibi, nosač aviona, USS Nimitz, Guantanamo, Havana, Miami, Florida, Rubio, Bolton, Trump. Sve se slaže u jednu sliku u kojoj Amerika pokušava da pokaže da još uvijek može da pritisne više frontova odjednom, ali taj pritisak ima i cenu. Američko ministarstvo pravde podiglo je optužnicu protiv Raula Castra zbog slučaja iz 1996. godine, kada su kubanski avioni oborili letjelice povezane sa kubanskim egzilantskim grupama. Reuters navodi da optužbe označavaju novo pogoršanje odnosa Washingtona i Havane, a AP ili Associated Press je ranije pisao da je Trumpova administracija pripremala pravni slučaj protiv Castra u okviru šireg pritiska na Kubu. Kuba, sa druge strane, odbacuje američku verziju i tvrdi da se pravi politički slučaj protiv Havane. Kubanski predsjednik Miguel Díaz-Canel poručuje da Kuba nema nameru da napada bilo koju državu, uključujući SAD, i optužuje Washington da gradi opravdanje za moguću agresiju. Euronews prenosi Trumpovu izjavu da po njegovom mišljenju ne mora nužno doći do eskalacije, ali da je Kuba na umu Washingtona. Tu nastaje onaj najopasniji prostor. Jedna strana kaže da reaguje zbog bezbednosti i pravde, druga kaže da se pravi izgovor. I kada se takve dve priče sudare, svaka reč postaje deo pritiska. Bolton, zanimljivo, nije čovjek koji se inače protivi tvrdom pritisku na režime koje Amerika smatra protivnicima. Naprotiv, on podržava političke promjene na Kubi, ali sada upozorava da se stvar ne smije gurati kao brza operacija, jer Kuba nije isto što i Venezuela. Prema njegovim rečima, Raul Castro ima 94 godine. Optužnica može biti pravno opravdana, ali sama po sebi ne mora promijeniti političku realnost na Kubi. To je važna razlika, jer ako se Washington nada da će jedan pravni potez ili jedna spektakularna akcija promijeniti vlast u Havani, Bolton praktično kaže: stanite, ovo može da otvori mnogo veći problem nego što rešava. Republikanci sa Floride guraju potpuno drugačiji ton. Senator Rick Scott kaže da ništa ne treba skidati sa stola i da bi ono što se dogodilo Maduru trebalo da se desi i Raulu Castru, ali dodaje da neće unaprijed govoriti šta administracija želi da uradi. Maria Elvira Salaras ide još direktnije i kaže da bi invazija bila upravo ono što treba da se dogodi, jer prema njenim rečima Amerika ne može više dozvoliti da kubansko rukovodstvo upravlja ostrvom, ali ni među kubansko-američkim republikancima nema potpunog jedinstva. Salaras sumnja da bi kubansko rukovodstvo smelo da napadne SAD dronovima, dok Mario Diaz-Balart tvrdi da posjedovanje stotina dronova predstavlja direktnu prijetnju.
Dee Hill navodi da je ta podjela pokazala kako čak ni tvrda linija prema Havani nije potpuno složna oko pitanja koliko je opasnost neposredna. I sada dolazi USS Nimitz. Dolazak nosača aviona i njegove grupe u Karibe odmah je podigao spekulacije da se Amerika možda pozicionira za operaciju sličnu onoj prema Venezueli. Trump tvrdi da to nije taktika zastrašivanja, ali kada se u isti okvir stave optužnice, izjave o Kubi, republikanski pozivi na akciju i nosač aviona u regionu, teško je u javnosti izbeći pitanje da li se šalje poruka Havani ili se priprema nešto više. Bolton baš tu vidi problem. On kaže da Trump ne mora javno da otkrije plan, ali dodaje da nije siguran da administracija zaista zna kako će se sve završiti. I to je možda najjača rečenica u cijeloj priči, jer nije najveći rizik samo prvi potez. Najveći rizik je drugi dan, treći dan, 7. dan. Šta ako kubanska vojska i policija ostanu uz vlast? Šta ako se kriza produži? Šta ako pritisak ne obori sistem, nego ga zatvori još jače? U sve to Amerika već ima Iran. Bolton u drugoj izjavi traži od Trumpa da prekine primirje sa Iranom, tvrdeći da pregovori gube vreme i da prekid vatre koristi Teheranu. On pominje Ormuski moreuz i kaže da bi SAD morale da ga otvore vojnom silom ako bude potrebno, kako bi se omogućio izlazak nafte iz arapskog dela zaliva. Dee Hill prenosi da Bolton smatra kako bi to pojačalo pritisak na Iran i smanjio udar na međunarodnu ekonomiju. Ali baš tu dolazi pitanje koliko frontova Amerika može da nosi odjednom. Iran nije sporedna stvar. Reuters navodi da su republikanci u predstavničkom domu otkazali glasanje o rezoluciji koja bi ograničila američku vojnu akciju protiv Irana bez odobrenja Kongresa, što pokazuje da se i u samom Vašingtonu vodi ozbiljna politička bitka oko rata i predsjedničkih ovlašćenja. Zato ova kubanska priča nije izolovana. Ona dolazi baš u trenutku kada se Amerika već bori sa posljedicama iranske krize, cenama goriva, Ormuskim moreuzom, pritiskom na Kongres i pitanjem koliko daleko predsjednik može da ide bez šire podrške. Catherine Thompson iz instituta Cato upozorava da nije jasno zašto bi Washington sada otvarao novu krizu oko Kube, posebno u stanje stvari na Bliskom istoku. Njena poruka je jednostavna. Amerika je već raširena, a dodatno širenje može skupo da košta. I tu se cijela priča vraća na Kubu. Kuba je energetski slaba, ekonomski iscrpljena sa čestim nestašicama i velikim unutrašnjim problemima. Upravo zato jedni u Vašingtonu tvrde da režim može da se pritisne, a drugi kažu da bi pritisak mogao da udari najviše običan narod. Dee Hill navodi da se stanovništvo Kube suočava sa ozbiljnim problemima oko hrane, goriva, lekova i struje, dok američki embargo na naftu dodatno pojačava krizu. Andreas Martinez Fernandez tvrdi da bi kubanska vojska bila mnogo slabija od američke i da se oslanja na staru sovjetsku opremu, ali on istovremeno kaže da bi pokušaj stvaranja poslušnijeg režima u Havani verovatno tražio veću operaciju nego ono što je Amerika uradila u Venezueli. To je ključ. Jedno je pritisnuti jednog čoveka, drugo je dirnuti ceo sistem koji ima više centara kontrole. Zato Bolton upozorava da treba razgovarati sa ključnim ljudima kubanske opozicije i kubansko-američke zajednice. On ne govori iz pozicije mekoće prema Havani. On govori iz pozicije čoveka koji smatra da promjena mora imati plan, jer ako plana nema, onda pritisak može da postane haos, a haos može da donese posljedice koje niko ne može lako da zaustavi. I zato se sada sve vrti oko jedne dileme. Da li Trumpova administracija samo podiže ulog da bi natjerala Havanu na političko povlačenje ili se zaista približava trenutak u kojem bi pravni slučaj protiv Raula Castra mogao da postane izgovor za mnogo ozbiljniji potez. Za sada, ono što je javno potvrđeno jeste da postoji optužnica, da postoje izjave američkih političara, da postoji dolazak USS nosača aviona Nimitz
u region, da postoji kubansko odbacivanje američkih tvrdnji i da postoje upozorenja ljudi poput Boltona i Thompson da bi brza eskalacija mogla otvoriti opasan prostor. Sve preko toga ostaje scenarij koji zavisi od poteza Vašingtona, reakcije Havane i političke računice Donalda Trumpa. A ta računica sada ima dvije strane. Na jednoj strani je želja da se pokaže sila, na drugoj strani je pitanje koliko sila vredi ako posle prvog udara nema jasnog izlaza. Tu se Kuba i Iran spajaju u jednu veliku sliku. Bolton traži tvrđu liniju prema Iranu, ali upozorava na nepromišljen potez prema Kubi. Republikanci sa Floride traže pritisak na Havanu, ali se ni sami ne slažu oko nivoa neposredne opasnosti. Trump šalje poruke da Amerika ima Kubu na umu, ali istovremeno tvrdi da nosač aviona nije zastrašivanje. Kuba kaže da ne želi napad, ali da se sprema za odbranu. Kongres se deli oko Irana. Cene goriva rastu, Ormuski Moreus ostaje tačka pritiska. Karibi se ponovo pretvaraju u političku mapu na kojoj svaki potez deluje veći nego što izgleda. I zato ova priča nije završena optužnicom protiv Raula Castra. Ona tek počinje. Dalje, američki vrh sada pokušava da pokaže da kontroliše situaciju, ali što više izjava izlazi u javnost, to se jasnije vidi da unutar samog Vašingtona nema potpunog dogovora šta je krajnji cilj prema Kubi. Jedni pričaju o pritisku i pregovorima, drugi otvoreno govore o promjeni režima, treći upozoravaju da bi cijela operacija mogla da se pretvori u ozbiljan problem za samu Ameriku. I baš zato posljednjih dana sve više pažnje privlači jedno pitanje koje je do skoro delovalo nezamislivo. Zašto se Kuba ponovo pojavljuje kao centralna bezbednosna tema u američkim medijima i političkim krugovima? Jer kada se pogleda šira slika, vidi se da se Havana ne pominje samo zbog Raula Castra, pominje se zbog dronova, zbog Kariba, zbog Guantanama, zbog Rusije, zbog Kine i zbog straha da bi Amerika mogla da izgubi kontrolu nad prostorom koji je decenijama smatra svojim dvorištem. D. Hill prenosi da je američki zvaničnik, pozivajući se na poverljive obaveštajne podatke, tvrdio kako je Kuba navodno nabavila više od 300 vojnih dronova i da su navodno razmatrani scenariji njihove upotrebe protiv američkih interesa, uključujući bazu Guantanamo i pojedine tačke na Floridi. Za sada nema dodatnih javno potvrđenih izvora koji bi nezavisno potvrdili te izjave, ali upravo taj navod izazvao je ogromnu političku reakciju u Vašingtonu. Havana je odmah odgovorila. Kubanski zvaničnici optužili su SAD da stvaraju lažan narativ kako bi opravdali eventualnu vojnu akciju. Predsjednik Miguel Díaz-Canel rekao je da Kuba ne predstavlja prijetnju nijednoj zemlji, uključujući SAD, ali upozorio da bi napad na ostrvo imao ogromne posljedice. Dalje, sada dolazi možda najvažniji deo cele priče, Guantanamo. John Bolton otvoreno kaže da Amerika ima prednost koju nije imala u Venezueli, jer se američka baza Guantanamo nalazi direktno na kubanskom tlu. To odmah menja vojnu računicu, jer kada velika sila već ima vojno prisustvo unutar prostora potencijalne krize, logistika izgleda potpuno drugačija, ali baš to dodatno podiže tenzije. Jer Havana Guantanamo već decenijama vidi kao simbol američkog pritiska i mešanja. Kada se sada u isto vrijeme pojavljuju priče o dronovima, optužnice protiv Raula Castra, dolazak nosača aviona i izjave republikanskih političara o mogućoj invaziji, onda kubansko rukovodstvo sve to posmatra kao povezanu celinu. Zato ministar spoljnih poslova Bruno Rodriguez optužuje Washington da pravi lažni slučaj kako bi opravdao ekonomski rat i eventualnu agresiju. On tvrdi da Kuba ne planira napade, već da SAD pokušavaju da podignu atmosferu straha, ali ni u Americi nisu svi uvereni u priču o neposrednoj kubanskoj opasnosti. Ali upravo tu nastaje najveća dilema cele priče, jer što više Washington priča o sili, nosačima aviona, pritiscima i mogućim operacijama, to više ostatak sveta pokušava da proceni da li Amerika zaista želi sukob ili želi da svi poveruju da je spremna na sukob. To su dvije potpuno različite stvari.
I zato sada cela planeta gleda ne samo šta Trump govori, nego šta radi. Da li će nosač aviona ostati simbol pritiska? Da li će optužnica protiv Raula Castra ostati pravni slučaj? Da li će Kuba i Amerika ostati u zoni političkog rata bez direktnog udara? Ili će jedan potez, jedna greška, jedna procena ili jedna pogrešno protumačena poruka otvoriti novu krizu na samo nekoliko desetina kilometara od Floride? Jer istorija odnosa Vašingtona i Havane pokazuje jednu stvar veoma jasno. Kada tenzije između Amerike i Kube počnu da rastu, svet veoma brzo počne da sluša mnogo pažljivije nego ranije.